Uvaženi gledalci, dobar dan. Pratite Info Plus i danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktualne teme. Ovo su vijesti koje su obilježile današnji dan. Predsjednik Crne Gore Jako Milatović kazao slovenačkoj televiziji da vjeruje da će Crna Gora postati članica Evropske unije u narednih 4-5 godina. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izrazio saučešće porodicama žrtava poplava u Sloveniji i predsjednici te zemlje Nataši Pirc Musar i ponudio pomoć Srbije. Sjutra oblačno sa kišom, ali će biti i sunčanih intervala. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović kazao je da vjeruje da će Crna Gora postati članica Evropske unije u narednih 4-5 godina. On je to rekao u intervju za RTV Slovenija, saopšteno je iza službe za informisanje predsjednika Crne Gore. Do 2020. godine imali smo jednu skoro pa zarobljenu državu, zarobljenu od strane organizovanog kriminala i korupcije. Nakon toga de facto imamo političku volju, ali postojala je institucionalna nestabilnost. Možda smo i mi kao građani imali prevelika očekivanja da će se stvari preko noći promijeniti. Siguran sam da ćemo kao mala zemlja uz pomoć naših strateških partnera, zemalja koje nas najbolje razumiju, a sasvim sigurno da je Slovenija jedna od njih, dobiti taj novi vjetar u leđa i postati punopravna članica Evropske unije. Moje neko nadanje je u narednih 4-5 godina, rekao je predsjednik Crne Gore. On smatra i da Crna Gora može do prosječne zarade od 1000 eura. Ako Hrvatska može da ima 1000 eura, pa sasvim sigurno je da može i Crna Gora. Kao mali sistem, kao zemlja koja je u smislu prirodnih resursa, kulture, podneblja vrlo slična Hrvatskoj, tako da ja zaista smatram da su u pitanju realne ekonomske stvari koje su ostvarive u okviru mandata jedne stabilne proreformske i proevropske vlade, naveo je Milatović. On je saopštio da su priznanje nezavisnosti Kosova, članstvo zemlje u NATO i sankcije Rusiji kao dio zajedničke spoljne i bezbjednosne politike Evropske unije završene stvari, a na pitanje novinara komentarisao je i odnos Crne Gore prema Srbiji i Rusiji i uticaj Srpske pravoslavne crkve. Znate da je upravo gospodin Đukanović donio pitanje crkve u svakodnevnu politiku. Ono je stavljeno ad acta. Mislim da sada i političari u Crnoj Gori imaju negdje fokus na temama koje su od suštinske važnosti za građane, a to su ekonomski i životni standard, vladavina prava i evropske integracije. Dok su nas dijelili i stavljali fokus na te podjele, ono što se dešavalo je da se jedan mali krug ljudi povezan sa prethodnom vladajućom strukturom snažno obogatio, stalno plašeći narod i promovišući različite neistine o ovakvom i onakvom uticaju u Crnoj Gori, kazao je predsjednik Crne Gore Jakov Milatović. Ministar unutrašnjih poslova Filip Adžić saopštio da je bezbjednost premijera Dritana Abazovića podignuta na viši nivo nakon incidenta u kojem su otkazale kočnice na službenom Mercedesu kojim je upravljao predsjednik crnogorske vlade. Adžić istakao da često ima osjećaj da premijer Abazović nije u potpunosti svjestan rizika koji nosi borba protiv najmoćnijih kriminalnih grupa u regionu, a vjerovatno i šire. Puštam institucije da rade svoj posao. Kada je riječ o ljudima koji su sa mnom svakodnevno, prema njima imam maksimalno poštovanje i povjerenje i žao mi je što sam ih svojim radom izložio određenim rizicima, kazao je premijer Dritan Abazović za Dan. A u nastavku Infoplusa pogledajte ostale vijesti i aktualnosti sa domaće scene. Predsjednik Crne Gore Jako Milatović nastavlja sutra u rezidenciji predsjednika na Cetinju konsultacije sa predstavnicima političkih subjekata o mandataru za sastav nove vlade.
Kako je najavljeno iz kabineta predsjednika, Milatović će se sutra sastati sa predstavnicima Force u 9 časova, potom sa Demokratskom unijom Albanaca u 11:30 i Civisom u 14 sati. Politika državljanstva je osjetljivo pitanje koje, pored ostalih, značajno utiče i na pitanje biračkog spiska, jer biračko pravo imaju državljani i državljanke Crne Gore koji ispunjavaju druge dodatne uslove, saopšteno je iz Centra za demokratsku tranziciju. Zato je, kako kažu, potrebno pokrenuti inkluzivan dijalog o kreiranju politike državljanstva koja omogućava ostvarivanje svih prava građana i građanki, ali ujedno voditi računa o državnim interesima. Politika državljanstva vođena u prethodnom dugogodišnjem periodu bila je dobro zamišljena. Međutim, potrebno je preispitati da li su svi efekti te politike bili jednaki prema svima, da li je bilo ko u postupku njenog vođenja bio diskriminisan, te da li je postojalo bilo kakvih negativnih pojava, smatraju u Centru za demokratsku tranziciju. Za 5 mjeseci ove godine, prema posljednjim podacima Monstata, poništeno je 311 brakova. Najviše razvoda je bilo u Podgorici, a zatim slijede dva primorska i dva grada na sjeveru. Kako navodi portal Adria, u glavnom gradu za 5 mjeseci razvedeno je 149 brakova. Iznenađujuće, u istom periodu u Baru je razveden 31 brak, a u Kotoru 26. Zatim slijedi Bijelo Polje i Rožaje sa po 20 razvedenih brakova. Zanimljiv podatak je da u 11 opština nije bilo nijednog razvoda. Najbitnije vijesti iz regiona za ovaj 6. august pogledajte u nastavku InfoPlus. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izrazio je saučešće porodicama žrtava, državljanima Slovenije i predsjednici Slovenije Nataši Pirc Musar zbog tragičnih gubitaka u poplavama koje su zahvatile tu zemlju poslije jakih oluja. Dok gledamo užasne slike iz Slovenije, Srbija kao prijateljska zemlja spremna je da obezbijedi svu pomoć koja vam je potrebna, poručio je Vučić. Poplave u Sloveniji odnijele su 4 života, a pričinjena šteta procijenjena je na pola milijarde eura. 3 osobe su spašene u akcijama pripadnika vatrogasno-spasilačkih jedinica, sektora za vanredne situacije, Ministarstva unutrašnjih poslova, tokom nevremena koje je juče i sinoć pogodilo Srbiju, saopštio je MUP. Kako se navodi, povrijeđenih i poginulih nije bilo. Izvedeno je ukupno 75 intervencija u otklanjanju posljedica nevremena praćenog jakim vjetrom, kišom i gradom. Vatrogasci i spasioci bili su angažovani u gašenju požara izazvanih udarom groma, uklanjanju oborenih stabala, krovova i urušenih fasada, kao i crpljenju vode, ističe se u saopštenju. Dan sjećanja na ubijene i prognane Srbe iz Republike Srpske Krajine u hrvatskoj akciji Oluja obilježen je i u Novom Gradu, parastosom i spuštanjem vijenca sa mosta Spasa u rijeku Unu. Ovaj naziv most koji povezuje Novi Grad i Dvor dobio je jer je preko njega u avgustu 1995. godine prešlo više od 100.000 Srba sa Korduna, Banije i Like, bježeći pred hrvatskom vojskom. Za 6 civila koji su poginuli u napadu hrvatske avijacije na izbjegličku kolonu, u svodni kod Novog Grada služen je pomen. Most na Uni između Dvora i Novog Grada prije 28 godina bio je spas za više od 100.000 protjeranih krajišnika koji su živote spašavali bježeći u Republiku Srpsku. U znak sjećanja na te tužne dane, u Unu je sa mosta Spasa i ove godine spušten vijenac. Ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u Savjetu ministara Staša Košarac istakao je da Republika Srpska podržava Dejtonske principe i dogovor dva entiteta i 3 konstitutivna naroda,
bez međunarodnog intervencionizma i ukoliko to nije tako, Bosna i Hercegovina nema nikakve šanse. Košarac je naglasio da je to jasno definisana i transparentna politika predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, institucija Srpske i njenih predstavnika na zajedničkom nivou. Nećemo pristati na lažne narative koje uporno i sinhronizovano nameću bošnjačke političke strukture, SAD i Velika Britanija. Neka im konačno bude jasno da se nećemo povinovati očekivanjima zapadnih sila koje su na ovim prostorima devalvirale pojmove vladavine prava i demokratije, poručio je Košarac u objavi na Instagramu. 529. je dan rata u Ukrajini. Zvanični Kijev tvrdi da je u masovnom vazdušnom napadu Rusija upotrebila desetine raketa i dronova. Ruske vlasti saopštile su da su ukrajinske bespilotne letjelice oborene iznad Moskve i pogranične Brnjanske oblasti. Volodimir Zelenski optužio je ruske vojne snage da su sinoć navođenom aviobombom pogodile centar za transfuziju krvi u Kharkovskoj oblasti i da ima poginulih i ranjenih. Rusija je tokom noći pokrenula više talasni napad na Ukrajinu, upotrijebivši 70 sredstava za vazdušni napad, uključujući krstareće i hipersonične rakete i bespilotne letjelice iranske proizvodnje, saopštile su kijevske vazduhoplovne snage. Kako su objavili na kanalu za razmjenu poruka Telegram, ukrajinska protivvazdušna odbrana uništila je 30 do 40 krstarećih raketa i 27 dronova Shahed koje je Rusija lansirala preko noći. Također je rečeno da je Rusija lansirala 3 hipersonične rakete Kinžal. Ruske vojne snage su tokom noći gađale ukrajinske vazduhoplovne baze u oblastima Hmeljnitski i Rovno, pogodivši zadate ciljeve, rekao je portparol Ministarstva odbrane u Moskvi Igor Konašenkov. Neprijateljski dron uništila je protivvazdušna odbrana dok se približavao Moskvi u nedjelju, rekao je gradonačelnik ruske prestonice Sergej Sobjanin. On je napisao u aplikaciji Telegram da se dron približio Moskvi oko 11 sati po lokalnom vremenu. Ruski PVO sistem uništio je 2 drona iznad Karačevskog okruga u Brjanskoj oblasti, izjavio je Aleksandar Bogomas, načelnik ruskog regiona koji se graniči sa Ukrajinom. On je naveo da nije bilo štete i žrtava. Proruske vlasti u Donjecku tvrde da su ukrajinske snage kasetnim bombama gađale zgradu univerziteta. Prema preliminarnim informacijama zapalio se krov i plafon, pa su intervenisali vatrogasci. Predsjednik Ukrajine Volodomir Zelenski izjavio je da su ruske vojne snage sinoć navođenom aviobombom pogodile centar za transfuziju krvi u Kharkovskoj oblasti i da ima poginulih i ranjenih. Pogođeno je naselje Kupjansku u oblasti Kharkov. Ima mrtvih i ranjenih. Moje saučešće, objavio je Zelenski. Nikšić je i sinoć bio epicentar dobrog zvuka. Uz jezero Krupac na hiljade okupljenih gostiju festivala Lake Fest uživalo je uz prepoznatljivu rock'n'roll muziku. Od 20 sati prisutne je razgalio band Pankreas, a nakon sat na binu su izašli Party Breakersi. Popularni Cane poželio je gostima dobru zabavu i za salvu aplauza zapjevao čuvene hitove ove grupe. Da su godine samo broj, pokazali su i dokazali legendarni članovi U grupe, čije hitove publika ispratila ovacijama. Nakon nastupa jedna od najstarijih rock grupa na Balkanu, uslijedio je spektakl koji je priredio čuveni niški sastav Kerber, dajući puni doprinos da muzička noć u Nikšiću zaista bude za pamćenje.
Igalo je danas zahvatio jak pljusak koji je izazvao i bujice u centru tog hercegnovskog naselja. Voda je prodrla i u baštu ugostiteljskih objekata, turisti i građani su prolazili kroz vodu gotovo do članaka. Prema najavama meteorologa i sutra će biti promjenjivo oblačno, mjestimično uz kišu ili pljusak i grmljavinu. Tokom dana su mogući sunčani intervali, vjetar slab do umjeren uglavnom južnih smjerova, a uveče u skretanju na sjeveroistočni i u pojačanju. Jutarnja temperatura vazduha od 8 do 18, a najviša dnevno od 17 do 28 stepeni. Uvaženi gledaoci, pratili ste InfoPlus. Zahvaljujemo se na pažnji. Ostanite dalje uz program televizije Adria. Pratite nas i na portalu adria.tv.